Čistilište je potrebno jer jedva tko ima, nađe se i tu majka Terezija, blaženi Ivan Pavao, drugi koji su bili spremni odmah ugledat lice Božije. Ali ipak je, gledajući kako živimo, jedva bi se tko za se usudio reći ja sam spreman odmah ući u raj. Ljudi moji, da iste sekunde sada padne atomska bomba na ovu crkvu, ja znam, i da svi umremo iste sekunde, ja znam gdje bi ja bio. Tamo gdje mi je i blago života moga, tamo gdje je moj Bog. Iste sekunde bi bio s njim. A gdje bi bio ti?